Oružane snage u Ukrajini nisu spremne da se brane u slučaju veće ofanzive ruskih trupa, priznao je Vladimir Zelenski u intervjuu CBS Newsu. Ukrajinski predsjednik naveo je da njegov vojni vrh očekuje ofanzivu ruske vojske krajem maja ili juna. Pritom se požalio da ruske trupe imaju beskonačan broj raketnih projektila i granata, dok Ukrajina skoro da nema artiljerije. Veoma je teško, rekao je, boriti se protiv neprijatelja čija artiljerijska granata može da gađa na 20 i više kilometara, a naša do 20 i manje. Zelenski je istovremeno izrazio zabrinutost zbog finansiranja oružanih snaga Ukrajine od strane Sjedinjenih država. Podsjetio je da Kijev od SAD-a još nije dobio obećanih 60 milijardi dolara. Da budem iskren, 80% novca koji nam dodeljuje Kongres Sjedinjenih država i Bela kuća, u svakom slučaju više od 75%, ostaje u Sjedinjenim državama. Nama dolazi municija, ali se ona proizvodi tamo, pa odobreni novac, a i porezi ostaju u Sjedinjenim državama, kaže Zelenski. Ukrajinski general u penziji Sergej Krivonos rekao je da je njegova zemlja u teškoj situaciji zbog činjenice da je njeno rukovodstvo ubeđivalo stanovništvo u skoru pobedu. On je dodao da Ukrajinci sada doživljavaju veliko razočarenje i ne mogu da izvode prave zaključke jer još uvek ne uspevaju da shvate ko je kriv za nastalu situaciju. Kolumnista Timesa Ian Martin ocenio je da nepovoljna situacija za Kijev na frontovima primorava zapadne zemlje da se pripremaju za katastrofalan poraz ukrajinskih oružanih snaga. Podsjetio je da ukrajinska kontraofanziva u leto 2023. nije uspela i da su strane vlade koje podržavaju Ukrajinu zabrinute pa razmatraju najgore scenarije.